Da li je 5 do 12 za energetski sektor u Bosni i Hercegovini? Da li će Bosna i Hercegovina ispuniti obaveze prije isteka rokova? Evropski proizvođači automobila gube udio na najvećem tržištu na svijetu. Najavljene nove strategije. Ovo je novo veće postrojenje njemačke kompanije Mahle iz oblasti autoindustrije. Moje ime je Ljiljana Smiljanić i donosim više informacije o tome sa kojim se izazovima suočava ta industrija i u Bosni i Hercegovini, ali i u Evropskoj uniji. Lijep pozdrav, poštovani gledaoci, pratite magazin Al Jazeera Business. Moje ime je Emir Nuhanović. Prošle sedmice u Neumu je organizovan energetski samit koji je okupio ključne domaće i međunarodne aktere, predstavnike izvršne i zakonodavne vlasti, stručnjake u energetici te predstavnike poslovne zajednice. Među ključnim temama o kojima se razgovaralo na samitu bio je i mehanizam za prilagođavanje granice ugljika poznatiji kao CBAM, odnosno kako se kompanije pripremaju za njega, te jesu li kreatori politika poduzeli potrebne mjere da izbjegnu plaćanje CBAM takse u zemljama gdje se proizvodi iz BiH izvoze. Naime, od 1. januara 2026. godine sav uvoz aluminija, čelika, željeza, gnojiva, električne energije i vodika ili cementa u Evropsku uniju bit će podložan uredbi Evropske unije o mehanizmu za prilagođavanje granice ugljika, odnosno CBAM-u, uz kazne za nepoštivanje. Analiza projekta EU for Energy u Bosni i Hercegovini pokazala je da je izvoz električne energije najteže pogođen. BiH može izbjeći CBAM za izvoz električne energije do 2030. godine ako uvede ETS, odnosno sistem trgovanja emisijama stakleničkih plinova, jer se troškovi ugljika plaćeni u zemlji odbijaju od CBAM-a. Pojednostavljeno, sve kompanije koje u svom procesu proizvodnje koriste struju dobijenu iz nečistih izvora, poput termoelektrana, bit će obavezne plaćati CBAM taksu. Poenta je da tu taksu plate u svojoj državi, a ne u državi u kojoj izvoze. A predstavnici međunarodne zajednice i agencija koje finansiraju projekte reforme energetskog sektora u Bosni i Hercegovini naglasili su još jednom da se u toj zemlji kasni sa usvajanjem zakona kako bi se ispoštovale obaveze koje je država preuzela da bi zadovoljila standarde Evropske unije u energetskoj oblasti. Nužnosti usvajanja novih zakona svjesni su i domaći političari, ali samo pojedini. Bosna i Hercegovina je složena zemlja po svom ustavno-pravnom uređenju, naročito po političkoj situaciji. I ovdje ne možete nijednu temu, poput ove koja bi trebala da bude isključivo stručna tema, isključivo da se s njim bave struka i ljudi koji se razumiju u to, pobjeći od njene politizacije, pobjeći od toga da u svemu nađemo neke podjele, nađemo neke prilike, nađemo neke lične interese gdje svako onda drži svoje pozicije, duboko ušančen svoje rovove. Tako je, nažalost, i u ovoj oblasti, pa evo i danas imamo priliku da jedan značajan dio Bosne i Hercegovine se nije odazvao ovdje, da razgovaramo, da probamo doći do zajedničkih rješenja u razgovoru sa ljudima koji su prošli to i koji imaju iskustvo i koji nam mogu pomoći da dođemo do najkvalitetnijih rješenja. Bosna i Hercegovina kao jedna od rijetkih zemalja, a vjerovatno još uvijek jedina zemlja izvoznica električne energije u regionu, sa ogromnim potencijalima i dalje neiskorištenim u Bosni i Hercegovini, sa izazovima poput onih u kojima svoju legislativu moramo uskladiti sa svjetskom i evropskom, a sve zbog činjenice da se proizvodnja energije u Bosni i Hercegovini i dalje bazira ili zasniva velikim dijelom na, kako se to zove, crnoj električnoj energiji ili onoj koja proizvodi određene ekološke probleme, i s obzirom na nomenklaturu i administrativne procedure Evropske unije, bitno je hitno usklađivati i jačati potencijale obnovljivih izvora energije i time, naravno, kako bih to prosto objasnio, s jednog kolosijeka preći na drugi, što smatram ozbiljnim izazov za vlasti u Bosni i Hercegovini. A kada već spominjemo izvoz električne energije, Bosna i Hercegovina se ne može pohvaliti dobrim rezultatima. Naime, iako je izvoz struje u prvom kvartalu ove godine veći za 2,5% u odnosu na isti period prošle godine, zarada od tog izvoza iznosila je 88 miliona eura, što je za 53,3% manje u odnosu na isti period 2023. Kao razlog manjeg, odnosno prepolovljenog prihoda od izvoza električne energije,
U odnosu na prošlu godinu, navodi se primarno niža cijena struje na berzama, što je posljedica relativno blage zime i dobre popunjenosti skladišta prirodnog plina u Zapadnoj Evropi. I dok je cijena električne energije na svjetskim berzama zabilježila pad tokom protekle godine, cijene nafte i plina bilježe suprotan trend. Takvo stanje na globalnom tržištu ide na ruku zemljama koje proizvode ove energente, među kojima i Rusija. Prihod od nafte i plina dosegnut će u aprilu 14 milijardi dolara i bit će gotovo dvostruko veći nego u istom mjesecu prošle godine. Predviđanja su agencije Reuters. Ove procjene britanska agencija temelji na podacima iz industrijskih izvora i službenim statistikama o proizvodnji, preradi i opskrbi naftom i plinom na ruskom i međunarodnom tržištu. Zahvaljujući oporavku prihoda od prodaje energenata, ruski budžetski deficit smanjen je u prva tri mjeseca ove godine na 607 milijardi rubalja, što je odgovara 0,3% bruto domaćeg proizvoda. Inače, zapadne zemlje uvele su Rusiji brojne sankcije zbog invazije na Ukrajinu, nastojeći smanjiti ruski prihod od prodaje nafte i plina, koji čini otprilike 1/3 državnog budžeta. 25. aprila otvoren je najveći sajam automobila u Kini, na kojem dominiraju, naravno, električna vozila. Također, za razliku od sličnih manifestacija u Europi, poput sajma automobila u Ženevi, koji iz godine u godinu ima sve manje i manje premijera, u Pekingu ih je ove godine 117, a ukupno izloženo 278 modela. I dok kineski proizvođači uzmaju sve veći dio tržišnog udjela, kako na domaćem, tako i na globalnom tržištu, evropski prilagođavaju strategije kako bi uhvatili korak sa sve jačom kineskom konkurencijom. Strani proizvođači automobila uhvaćeni su na krivoj nozi u Kini. Tako stručnjaci komentiraju razvoj tržišta tokom protekle tri godine u Kini. Posmatrajući strategiju američke Tesle, proizvođači automobila u Kini, potpomognuti stotinama startup kompanija, razvili su automobile koji su serijski opremljeni velikim ekranima osjetljivim na dodir, umjetnom inteligencijom, opcijama za autonomnu vožnju i još kojekakvim svojstvima koje vožnju čine zabavnijom. I naravno, zajednički faktor svima je pogon na električnu energiju. Inače, nakon masivnih državnih subvencija, prodaja električnih automobila naglo je skočila sa 900.000 jedinica 2020. godine na više od 5 milijuna automobila prošle godine, što čini 1/4 svih novih vozila prodanih u Kini. Taj boom u prodaji podilazi novoj vrsti kupaca automobila, koji osim pogona na struju, od vozila očekuju karakteristike koje imaju i u svojim pametnim telefonima. Zbog toga proizvođači poput Volkswagena, koji prodaju 1/3 svojih automobila upravo u Kini, žure kako bi razvili nove modele za tržište koje se znatno razlikuje od domaćeg europskog. Kina je tržište puno specijalnih šampiona i nijedno tržište na svijetu ne prolazi kroz transformaciju kakvu vidimo u Kini. Ovo tržište nam je poput fitness centra. Moramo raditi brže i jače kako bi pratili tržišnu dinamiku i spremni smo za taj posao. Za Volkswagen narednih 5 godina bit će ključno kako bi ostvarili zacrtane ciljeve. Od 2026. imat ćemo u ponudi novu generaciju pametno povezanih vozila. Do 2030. godine planiramo u prodaj imati 34 električna vozila. Pored toga, unapređujemo našu flotu automobila sa motorima sa unutrašnjim sagorijevanjem, tako što ćemo im ugraditi najnaprednije hibridne pogone, što će ih učiniti gotovo efikasnim kao i električna vozila. I BMW je u Pekingu predstavio 4 nova modela, sva električna, s novim pogonskim sistemom. Iz ove grupacije predstavljen je i novi Mini Aceman, te nova limuzina nazvana Vision Neue Klasse. Sa našom nadolazećom generacijom BMW modela namjeravamo prikazati sistemsku implementaciju tri glavna područja koja predstavljaju budućnost automobilske industrije u jednom autu. Struja, održivost i naravno puna digitalizacija. Iz BMW-a su najavili nove modele koji će pokretati motori nove generacije.
U prodaju ćemo staviti najmanje 6 modela nove generacije u naredna 24 mjeseca. To je veoma ambiciozan plan što će rezultirati time da će više od polovine naših modela prije 2030. imati električno srce. Najveći broj posjetitelja mogao se vidjeti oko izložbenog prostora domaće kompanije BID i novu pridošlicu na tržištu automobila, Xiaomi. U okviru trenda nove energije BYD nastavlja s inovacijama. U 2023. sa prodajom koja je premašila 3 miliona vozila osvojili smo nagradu za šampiona na kineskom tržištu i nagradu za najbolju prodaju za 7 energetskih tržišta automobila. Prošlog mjeseca proizveli smo naš 7 milioniti automobil sa energetski efikasnim pogonom, po čemu smo prvi u svijetu koji su to postigli. Mi predvodimo put ostatku svjetske automobilske industrije koja ulazi u svoje novo poglavlje. Organizatori sajma iskoristili su priliku da objave podatak Kineske automobilske asocijacije, da je u aprilu prodaja električnih i hibridnih automobila činila 50% svih prodanih vozila u Kini, koje je po svojoj veličini na prvom mjestu u svijetu. Hana Nanić, Al Jazeera Business. Američka Tesla snizila je cijene na brojnim svojim glavnim tržištima, uključujući Kinu i Njemačku, nakon smanjenja cijena u Sjedinjenim Američkim Državama, dok se bori s padom prodaje i sve intenzivnijom konkurencijom, posebno protiv kineskih proizvođača električnih automobila. Kompanija Tesla nedavno je objavila da je u prvom kvartalu 2024. godine isporučila više od 380.000 vozila, što je za 8,5% manje u odnosu na isti kvartal prošle godine. Smanjenje cijena dolazi nakon što je kompanija Tesla, na čelu s glavnim direktorom, milijarderom Elonom Muskom, ovog mjeseca izvijestila da su njene globalne isporuke vozila u prvom tromjesečju pale prvi put u gotovo 4 godine. Cijene Tesle moraju se često mijenjati kako bismo uskladili proizvodnju s potražnjom, objavio je Musk na platformi X. Model Y, Model X i Model S u SAD-u su u petak sniženi za $2000. U Njemačkoj je cijena modela 3 sa stražnjim pogonom sa 42.990 eura, koliko je iznosila od februara, smanjena na 40.990 eura. A koliko kineska automobilska industrija raste, pokazuje sljedeći podatak. Nakon godina offshoringa, odnosno prakse da kompanije sa zapada prebacuju svoju industrijsku proizvodnju na istok, najčešće Kinu, danas kapital teče u kontrasmjeru. Nedavno je najveći kineski izvoznik automobila, kompanija Chery, kupila fabriku u Španiji, koju je prije 3 godine ugasio japanski Nissan. Kakvi su njihovi planovi, pogledajte u prilogu. Trešnja iz Barcelone. Nije to nikakav poljoprivredni proizvod, već investicija vrijedna 400 miliona eura, zahvaljujući kojoj je najveći kineski izvoznik automobila kupio ovu fabriku koja je donedavno bila u vlasništu Nissana. Plan kineskog investitora je da na ovoj lokaciji proizvodi 150.000 vozila godišnje. Evropa je kolijevka automobilske industrije. Ona je važan dio svjetskog tržišta automobila, a Španija je bitna karika u tom evropskom lancu. Nama je tržište Španije jako bitno i shvatamo ga veoma ozbiljno. Također, naš koncept je da ako ćemo biti na tržištu Europe, onda trebamo uraditi nešto i za Europu. Chery će sarađivati sa domaćom kompanijom Ebro, sa kojom ćemo zajedno proizvoditi električne automobile koji će se prodavati pod brendom Ebro. Nadamo se da ćemo tako oživjeti ovu špansku marku. Pored zajedničke proizvodnje iz Cherya najavljuju kako će im Barcelona postati glavno čvorište za izvoz automobila. Stvorit ćemo hiljade radnih mjesta za lokalno stanovništvo i postepeno ćemo fabriku razviti kako bi se svi dijelovi za jedan automobil proizvodili lokalno. Kada postignemo taj cilj, onda ćemo iz Barcelone izvoziti automobile za ostatak Europe. Nadamo se da će ova fabrika biti temelj saradnje za Chery i Ebro. Koliko je kineski investitor bitan za lokalnu ekonomiju, govori i prisustvo premijera Španije Pedra Sancheza. Ovaj sporazum između dvije kompanije prevazilazi okvire uspješnog poslovnog poteza, što on naravno i jeste. To je i simbol ponovnog jačanja industrije u Kataloniji. To je dokaz našeg kapaciteta da savladamo i usvojimo najbolje svjetske prakse i privučemo velike svjetske investitore.
Početak proizvodnje planiran je krajem ljeta ove godine. Inače, posljednji automobil u ovoj fabrici napravljen je 2021. godine, nakon čega je Nissan ugasio pogon. Prvi Cherryev model biće električni Omoda 5, kojeg će sastavljati 150 bivših radnika Nissana. Tržišni analitičari vjeruju kako će ovaj potez pomoći Cherryu da se još bolje pozicionira na europskom tržištu. Ebro i Cherry su zapečatili jedan novi trenutak u Evropi. Ovo je prvi put da je kineska kompanija pokrenula proizvodnju u Evropi i mislim da je to značajan trenutak. Ovo će pomoći Cherryu da se pozicionira kao domaći brend. Naredne godine planirano je pokretanje proizvodnje za još dva modela, a kompanija će proizvoditi električne i automobile s unutrašnjim sagorijevanjem. A kako se proizvodnja bude širila, najavljeno je zapošljavanje 1250 radnika koji su dobili otkaze nakon odlaska Nissana. Haris Lato, Al Jazeera Business. A novi pogon kompanije Male Electric Drives Bosnija jedan je od većih proizvodno-poslovnih objekata u Bosni i Hercegovini. Službeno je i otvoren u industrijskoj zoni Aleksandrovac u Laktašima. Ovo je dio strateškog plana o izgradnji i preseljenju postojeće kompanije na novu lokaciju s ciljem povećanja proizvodnih kapaciteta, a kako bi se prilagodili budućem rastu. Kompanija Male Electric Drives Bosnija proširila je kapacitete u industrijskoj zoni Aleksandrovac. Planirano je i povećanje broja zaposlenih. Blizina Evropske unije i dobra saradnja sa lokalnim vlastima samo su dio razloga zbog kojih su se odlučili na dodatne investicije i novi pogon. Sve što proizvedemo ovdje završava u evropskoj automobilskoj industriji i u izvozu u Sjedinjene Američke Države. Da, ovo je veoma dobro mjesto. Lično mislim da je i pravo vrijeme. Imamo jaku podršku lokalnih vlasti i veoma smo ponosni na naše ljude ovdje. Ponosni su i u Laktašima što je ova kompanija odlučila dodatno da ulaže. Od planova i pregovora do pogona prošle su 3 godine. Velika fabrika od 29.000 kvadratnih metara sa kompletnom infrastrukturom koja ima već negdje oko 600 zaposlenih sa daljim i višim ciljevima i drago nam je s obzirom da kompanija Male i jedna činjenica da u cijelom svijetu svaki drugi automobil ima u sebi dijelove proizvedene u kompaniji Male je sama činjenica šta to znači ovdje za Republiku Srpsku i šta to znači generalno za cijelu Bosnu i Hercegovinu. U Laktašima Male proizvodi startere za motore sa unutrašnjim sagorijevanjem, ali u drugim pogonima sve više prelaze na proizvode za električne automobile. To je, kažu, dio transformacije evropske autoindustrije. Tu transformaciju usporila je pandemija virusa korona, a već se suočava i sa novim izazovima. Danas u kompaniji Male 40% proizvoda je povezano sa električnim automobilima. Transformacija se nastavlja. Mislimo da ćemo također vidjeti kineske proizvođače da uvoze u Europu sve više i više i vjerovatno će oni odrediti brzinu transformacije. Cijela autoindustrija je trenutno pod velikim pritiskom, ali mislim da znamo izazove i da ćemo uspjeti da njima upravljamo. Prelazak na proizvode za električne automobile u planu je, kažu, i za Laktaše. Za sada se ipak drže proizvoda koji su im donijeli uspjeh u prethodnih 20 godina. Iz ove kompanije poručuju da su upravo zbog tog iskustva u prethodnih 20 godina odlučili da ovu investiciju realizuju baš u Laktašima. Navode da su samo u ovaj objekat investirali 20 miliona evra. Iz vlade Republike Srpske podsjećaju da to nije jedini novi objekat u industrijskoj zoni Aleksandrovac. Još njih se gradi u blizini. Gradi se novi objekat isto kompanije koja dolazi iz Evropske unije, ne sada iz Njemačke, nego iz Italije, PMP, koja isto tako gradi objekat koji će investicijeno biti veći nego što je ovaj danas. Ali ne treba zaboraviti ni slovenačku Iskru, koja isto tako gradi novi pogon ovdje u poslovnoj zoni u Aleksandrovcu. Za Viškovića to je dokaz da Republika Srpska nije nepoželjna, da nudi dobre uslove investitorima. U biznisu, kaže, nema ljubavi. Profit vodi investitore koji žele da ulože novac, poručuje Višković. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera Business, Banja Luka. A poslodavci u Bosni i Hercegovini oglašavaju prilike za zaposlenje koje podrazumijevaju broj radnih sati veći od 40 sedmično, što je zakonski propisan maksimum. Kažu da su na to prinuđeni zbog manjka radne snage na tržištu. Inspekcija za rad
već su kažnjavale poslodavce zbog prekovremenog rada, a sindikati koji zastupaju radnička prava insistiraju na strožijim nadzorima i kaznama. Priča Aidi Hadžimusić. Pizzeriji u Sarajevu potreban je radnik koji će raditi 6 dana sedmično. Vlasnik kaže da je zbog manjka radne snage nemoguće ponuditi 2 slobodna dana, ali da nastoji prilagođavati radno vrijeme tokom dana kako bi poslovao u skladu sa zakonom. Nemamo dovoljno radnika, pa se moramo nekako preklopiti sa radnim satima tim. Nekad se radi nekad 7 sati, nekad 8 sati, baš iz tog razloga jer nemamo dovoljno radne snage, nemamo dovoljno radnika da bi mogli pokriti to radno vrijeme. Ja sam čak morao u nedjelju da fiksno zatvorim, baš iz tog razloga jer nemam radnika. No na platformama za oglašavanje mnogo je oglasa u kojima poslodavci nude 6 radnih dana sedmično i 8 radnih sati dnevno. U oba bosansko-hercegovačka entiteta zakoni o radu definišu da radnik ima pravo na najmanje 24 sata neprekidnog odmora u toku sedmice. Međutim, maksimalan broj radnih sati u toku sedmice je 40. Poslodavac može preraspodijeliti rad, ali godišnji prosjek ne smije biti veći od zakonskog maksimuma. Emin, koji je u potrazi za poslom u ugostiteljstvu, tvrdi da se prema njegovom dosadašnjem iskustvu na tržištu zakon ne poštuje. Prekovremeni rad ne plaća se. Prekovremeno, pa kažu ti uradi to, ako ne stigneš to, on ti doda još nešto tamo da uradiš i ti onda ne možeš da stigneš i moraš ostati. U Savezu samostalnih sindikata insistiraju na pojačanim inspekcijskim nadzorima. Inspektori koji rade se tiče radnih odnosa, oni bi morali što više zastupati i dolaziti i vršiti inspekcijske nadzore kako bi utvrdili sve te poslodavce da li rade i poštuju odredbe zakona. I ono što je naš interes, da zaštitimo prava radnika i da radnici koji rade produženo radno vrijeme, da imaju određen dodatak na platu, a da ne kažem ovi posebno poslenici koji rade u trgovini, da imaju određen dodatak na platu kad rade subotom, nedeljom ili praznikom. U Federaciji Bosne i Hercegovine nismo dobili odgovor o provedenim inspekcijskim nadzorima i izrečenim kaznama. U tom bosansko-hercegovačkom entitetu predviđena je kazna od 500 do 1.500 eura za prekovremeni rad suprotno zakonu, a do 5.000 eura za ponavljanje prekršaja. Inspekcija u Republici Srpskoj navodi da je kazna 1.000 eura i da su prošle godine izrekli ukupno 11.500 eura kazne. U Evropi prosjek radnih sati sedmično manji u odnosu na Bosnu i Hercegovinu i iznosi 37,5, pokazuje statistika Eurostata za 2022. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Sarajevo. Poštovani gledaoci, pratili ste magazin Al Jazeera Business. Ovu i sve prethodne emisije možete pronaći na našoj službenoj web stranici i oficijalnom YouTube kanalu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.